Dobroveče, poštovani gledaoci. Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i direktor uprave za kapitalna ulaganja Nedeljko Kovačević uručili su ugovore predstavnicima gradova, zdravstvenih ustanova i ustanova socijalne zaštite, koje su ostvarile pravo na bespovratna sredstva na javnim konkursima uprave za kapitalna ulaganja AP Vojvodine. Sredstva u iznosu od preko 790 miliona dinara dodeljena su za realizaciju 25 projekata na teritoriji 22 opštine u oblastima saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, obrazovanja, zdravstvene i socijalne zaštite. Potpisivanju ugovora je prisustvovao Milan Beara, zamenik predsednika opštine. Po javnom konkursu za finansiranje i sufinansiranje saobraćajne infrastrukture u opštini Stara Pazova za rekonstrukciju delova putnog pravca državnog puta drugog A reda broj 100 odobreno je 19.054.748 dinara. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje nabavke opreme za zaštitu od vremenskih nepogoda, kao i za podizanje voćarskih i vinogradarskih zasada na teritoriji AP Vojvodine u tekućoj godini. Ovim konkursom predviđena je dodela sredstava u iznosu do 124.776.625 dinara, a sufinansira se do 60% investicije bez PDV-a, odnosno 70% za područja sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi, lica mlađe od 40 godina i žene. Radio Televizija Stara Pazova, najstarija medijska kuća u Sremu, u subotu je svečanom akademijom u pozorišnoj sali obeležila 50 godina rada i postojanja. Pre pola veka, tačno 22. jula, za vojačku partizansku slavu, sa radom je počela Radio Vojka, preteča današnje Radio Televizije Stara Pazova. Za ovih 5 decenija se razvijala, što je prikazano u dokumentarnom filmu kroz prisećanja onih koji su je stvarali do sadašnje medijske kuće koja emituje radijski televizijski program na srpskom i slovačkom jeziku i predstavlja jedno od važnijih dopisništava pokrajinskog javnog servisa. Sadašnji i bivše zaposlene, saradnike, prijatelje, predstavnike društvenih institucija i drugih medija pozdravio je direktor Miloš Lazić, a u ime lokalne samouprave jubilej je čestitao Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, naglasivši da Radio Televizija Stara Pazova ima veliku ulogu u lokalnoj zajednici, a uspeh u daljem radu poželeo je i Đorđe Vukmirović, pomoćnik pokrajinskog sekretara za javno informisanje i kulturu, naglašavajući da će pokrajina podržavati rad lokalnih medija. U okviru ovogodišnje partizanske slave u Vojki, vojačke partizanske vatre, u subotu su odigrane završne utakmice u rukometu, malom fudbalu i šahu. Nedelja je počela akademijom na kojoj je o antifašizmu nekad i sad govorio publicista Siniša Korica, a tom prilikom urečene su i zahvalnice Đorđu Radinoviću, predsedniku opštine, za pomoć pri obnavljanju spomenika u centru sela, i Gordani Đurđević Dimić, prvakinji Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, za dugogodišnje učestvovanje u programu sećanja i odavanja počasti svim poginulim Vojčanima i žrtvama fašističkog terora. Ispred obnovljenog spomenika Vence je položio nekoliko delegacija od mesnog odbora Subnora do pokrajinskog uz učešće meštana, predstavnika lokalne samouprave i pokrajinske vlasti, ispred koje su skupo obratio Ivan Đoković. Potpredsednik, venac je položen i na vojačkom partizanskom groblju. Zakoni o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju spremni su i trebali bi da se nađu u skupštinskoj proceduri do kraja godine, najavio je danas državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Meho Mahmutović. Mahmutović je na sednici Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu povodom izveštaja o radu ministarstva u 2016. godini rekao da su među propisima koji bi do kraja godine trebalo da budu u skupštinskoj proceduri i izmene i dopune zakona o izloženosti stanovništva duvanskom dimu. A iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje obaveštavaju građane da su kartice zdravstvenog osiguranja za koje su zahtevi predati do kraja aprila 2017. godine urađene i spremne za preuzimanje. Kartice zdravstvenog osiguranja se mogu preuzeti u matičnim filijalama ili ispostavama osiguranika. Prilikom preuzimanja neophodno je da građani kod sebe imaju važeću ličnu kartu ili staru zdravstvenu knjižicu. Kartice se mogu preuzeti u ispostavi Stara Pazova u ulici Kralja Petra I svakog radnog dana od 7:30 do 15:30. Fudbaleri Dunava i Starih Banovaca su prošle sezone prvenstvo u Srpskoj ligi područja Vojvodina završili na petom mestu, što je ocenjeno kao dobar rezultat. Mada je ekipa u jesenjem delu bila treća, pripremajući se za novo prvenstvo koje će početi za manje od mesec dana u Dunavu, kažu da je cilj opstanak u ligi, a opšta je ocena da će ponovo imati ekipu za vrh tabele.
Tokom noći na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom, pojačanim severozapadnim vetrom i osetnim padom temperature. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.